ime u ime profesora Ajdačića, pošto nije mogao da dođe, on je bolestan, naš moderator u svim ovim predavanjima koja su ovde. Ono što ja znam, to je da je baš bio veoma zainteresovan. Tokom poslednje dve godine, rekao bih i molio profesora Ševarlića da se pojavi na našem skupu ovde, da čujemo njegovo predavanje o genetski modifikovanim organizmima. Ono što verujem da mnogi od vas znaju, i ja lično, imali smo prilike mnogo puta na televiziji da vidimo i da čujemo i da saznamo da je profesor Ševarlić jedan od najžešćih i upornijih, najupornijih i kompetentnih ljudi koji dokazuje da štetnost, dakle, genetski modifikovanih organizama i sa biološkog aspekta i sa ekonomskog aspekta i sve što čini, jer čini da sačuvamo našu poljoprivredu, našu prirodu, a u osnovu sačuvamo zdravlje, da sačuvamo. Ja sam dva predavanja ovde održao, većina ovde vidim bila to, i samo da podsjetim najkraće moguće da ono što sam govorio, jeli, korespondira i sa onim drugim istraživačima i naučnicima koji zapravo mislimo da je genetski kod bio kompletan prebiotskim uslovima, determinisan zlatnim presekom, najbolje mogućom harmonijom, kao takav mogao da ponudi život. I ako je život takav, ne možete vi sada, jeli, bočno sa strane, nakon nekoliko miliona godina, da menjate ono kako je u prirodi nastalo. Ono što nisam rekao tokom ta dva predavanja, u prirodi postoji oko 300 aminokiselina. Aminokiseline grade sve naše proteine. Ovih 20 što su dirigovane genetskim kodom, gledajte, svi ti molekuli, aminokiseline, možete postaviti ogledalo, pa jedne, znači imaju takozvanu ogledalnu simetriju. Leve i desne, znači sve je molekul isti, samo postoji jedna mala razlika u obrtanju takozvane polarizovane svetlosti na levu i na desnu stranu. Priroda je izabrala svih 20, to su leve aminokiseline. Vrlo je verovatno da bi mogao život da bude napravljen od desnih, ali kad je učinjen prvi korak ka životu takvom, nema povratka natrag. I onda je od tih 20 levih aminokiselina na život, i sad naravna stvar u laboratoriji, možete vi da nešto menjate i tako dalje. Ali to što menjamo, ne znam, možda tog momenta nije otrovno i štetno, ali šta će biti kroz nekoliko godina, šta će biti u sledećoj generaciji i tako dalje. To je ono što većina, jedan dobar deo istraživača, ne misli o tome i onda se dogodilo što dogodilo. Dakle, na velikom planu, u Americi pre svega i u drugim nekim zemljama, imati genetski modifikovane organizme. Između ostalo kažu, pa dobro, samo nekakve alergije i tako dalje. Pa nek je samo alergija, nama je preko glave i ovih alergija, kamo li da nešto stvaramo ovde. Ja mislim da ćemo imati veliko zadovoljstvo da čujemo profesora Ševarlića o svim tim aspektima, jeli, zašto je štetno modifikovati organizme i šta treba učiniti, šta je do sada učinjeno i šta treba učiniti da zaista spasimo našu zemlju Srbiju i da ona bude čista, da bude bez genetski modifikovanih organizama. Profesore Ševarlić, ja ću vas moliti. Hvala lepo. Dobro večer svima, hvala najpre na pozivu i čast mi je zadovoljstvo da večeras govorim u ovom hramu nauke i razmene ideja, stavova, mišljenja i tako dalje. Dakle, ja sam ovo predavanje naslovio za Srbiju bez GMO, dakle ne protiv GMO, nego za Srbiju bez GMO. Hoćemo da afirmišemo sve aktivnosti koje se vode u kontekstu zaštite Srbije od genetički modifikovanih organizama. Mi inače koristimo uobičajeno kada govorimo genetski modifikovani organizmi, a ispravno je genetički modifikovani organizmi. Ja sam naslovnu fotografiju ovde napravio namerno, odnosno nane ovog trojanskog konja. Duboko sam ubeđen da su genetički modifikovani organizmi trojanski konj. I da jedna ogromna prevara u cilju sticanja ogromnih profita multinacionalnih kompanija koje proizvode genetički modifikovane organizme sa jedne strane, a sa druge strane to je praktično substituisanje, zamena ogromnog dela biodiverziteta sa vrlo malim brojem genetički modifikovanih organizama, čime se potire više milionska evolucija u sferi biodiverziteta. Može dalje. Dakle, ovo bi bio početni slajd za ilustraciju ovog predavanja o Srbiji bez genetički modifikovanih organizama. Dalje. Pošto smo
u ambijentu posvećenom našem Nikoli Nikoli Tesli. Evo, nema ničega što bi bilo vrednije proučiti od prirode. Ja sam bio toliko slobodan da ovu misao i sentencu našeg velikana ubocim i poštovati prirodu. Dalje. Uobičajeno da čovečanstvo predstavlja zajednicu kada čovek ili ljudi pomažu čoveku i ljudima. Međutim, kuda ide čovečanstvo, treba se pitati, kada čovek ili ljudi rade protiv čoveka i ljudi. I to je, u stvari, jedan light motiv ovog večerašnjeg predavanja. Podsjetit ću vas na misao Alberta Einsteina, koji je izjavio da se boji dana kada će tehnologija nadmašiti naše ljudske odnose i da će svet imati pokoljenja idiota. Dalje. Sve što je potrebno da zlo prevlada jeste da normalni ljudi ništa ne učine. Ako normalni ljudi ništa ne čine, zlo će vrlo lako prevladati. Dakle, od Srbije se traži da u bescjenje rasproda prirodne resurse i uništi druge proizvodne resurse. To je novi vid kolonijalizma. 19. i u prvoj polovini 20. veka vodio se ratovima. Danas se vodi modelom tranzicije, globalizacije, liberalizacije tržišta i tako dalje. Šta to znači, recimo, ako Evropska unija svakog mjeseca štampa 60 milijardi evra i ubacuje u budžet Evropske unije bez pokrića? To je, dakle, bezvredni, čak ne ni papir, nemaju troškove štampanja novčanica, nemaju troškove kovanja, nego jednostavno samo dopisuju virtualne nule na kompjuterima da bi iskazali to u bilansima banaka, ministarstva financija, fondova i tako dalje. I zato praktično fiktivnu valutu kupuju realnu ekonomiju. Stiču vlasništvo na realnoj imovini i po osnovu toga praktično imaju onda zaštitu po osnovu kupoprodajnih ugovora. Drugo, da se potkloni ne samo naše tržište, već i sva tržišta na kojima mi izvozimo poljoprivredno-prehrambene proizvode, jer ćemo dobiti atribut zemlje koja gaji genetički modifikovane organizme. I drugo, da praktično eliminišemo najvredniji deo srpskog agrobiznisa, to je semenska proizvodnja. Jer to je praktično izvoz sive materije, je li tako, pameti naših genetičara, naših selekcionera, naših proizvođača semena sadnog materijala. Dalje. Evo šta kaže čuveni Gandhi o 7 smrtnih grehova. Da ne navodimo ostale, ali ja sam namjerno izdvojio 2. Prvo, nauka bez humanosti i politika bez principa. Dakle, ne možemo govoriti o nauci ako ta nauka nije na dobrobit čovečanstva i nije u skladu sa prirodom. Navešću kasnije primjer. O politici mislim da je izlišno govoriti uopšte. Dalje. Kako izgleda obrazovanje osmaka o genetički modifikovanim organizmima u Srbiji? Ovo je naslovna korica udžbenika za 8. razred osmogodišnje škole. Idemo dalje. Pogledajte. Kaže ovako, posljednjih 10 godina u poljoprivredi se razvila proizvodnja genetski, čak nepravilno jezički, nije genetički, genetski nego genetički, modifikovane hrane. Prvo, ne postoji genetički modifikovana hrana, nego postoje genetički modifikovani organizmi od kojih, koji služe kao siroline da se neko bavi proizvodnjom hrane. Kod ovih organizama genetski materijal je izmijenjen na veštački način. Odabrani gen jednog organizma koji određuje željenu osobinu prenosi se posebnom tehnologijom u drugi organizam. Na ovaj način genetski modifikovani organizam ima poželjne osobine kao što su otpornost na virusne bolesti, otpornost na djelovanje pesticida, otpornost na insekte ili veću izdržljivost na nedostatak vlage itd. I sad slušajte kardinalnu grešku. Kukuruz, soja, uljana repica i pamuk su danas skoro 100% genetski modifikovani organizmi. Ja sam juče imao polemiku sa kolegnicom koji je autor ovog udžbenika i koji je, nažalost, u upotrebi maloletnim učenicima od 2010. godine. Pitao sam je da li ona uopšte zna kolike su oranične površine u svijetu, da li uopšte zna kolike su ukupne površine po svim genetički modifikovanim organizama koji su zasejani u svijetu i koliko su površine kukuruza ukupne, a koliko genetski modifikovano i tako dalje.
onaka, jedino njeno opravdanje je bilo, pa to je prošlo recenziju. Ja kažem, izvinite, molim vas, vi ste na biološkom fakultetu, radite eksperimente, vaše rezultate recenzira neko. Jel to znači da recenzenti treba da ponove sve eksperimente da bi vam recenzirali taj rad? To je nonsens, autor mora da snosi primarnu odgovornost. I tako dalje, i tako dalje. Ali, također, posljednja rečenica, nasuprot razvijenju genetski modifikovane hrane, opet greška u svijetu i naročito u Evropi, razvila se proizvodnja zdrave pod znakom navoda organske hrane, bez pesticida, bez veštačkog mineralnog đubriva. Ne znam kako je to ne veštačko, a mineralno đubrivo. Genetski nemodifikovana hrana i tako dalje, i tako dalje. To je nonsens, molim vas. Mi smo pre pojave genetički modifikovanih organizama imali praktično organsku proizvodnju. Sve do početka 19. veka, do primjene hemije u poljoprivredi, mi smo imali, sve generacije naših predaka imale su organsku hranu. Drugo, za genetički modifikovanu hranu ne stavlja znake navoda, a za organsku hranu stavlja znake navoda. I da ne ređemo dalje sve te. Dakle, gospođa Gordana Subakov-Simić, Štampanov logos, strana 142. Dalje. Ja sam ovo uputio juče, komentar i tako dalje. Dakle, nije tačno ovo što je navodila. Dalje. Uputio sam mail, rekao sam, nevjerojatno je da ste udžbeniku biologija 8, radni udžbenik kolekcije Otkrivalica, napisali toliko kardinalnih neistina u vezi sa GMO. Da li vi uopšte znate kolike su površine u svijetu pod kukuruzom i tako dalje? Da li znate da u Republici Srbiji postoji zakon o GMO i šta u njemu piše o uzgoju GMO? Da li ste konsultovali bilo koji naučno-istraživački institut u Srbiji koji se bavi selekcijom i proizvodnjom komercijalnog semena kukuruza soje i tako dalje? Za naši preci nisu hiljadama godina imali organsku hranu pre pojave GMO. Dalje. Istovremeno sam juče ministru prosvete Verbiću i pomoćniku ministra za predškolsko osnovno obrazovanje Ljubiši Antonijeviću poslao mail. Zahtevam da pokrenete postupak za poništenje rješenja ministarstva broj taj taj od 22.7.2010. godine i da povučete predmetni ratni udžbenik biologija 8 autora dr. Gordane Subakov-Simić iz spiska odobrenih udžbeničkih materijala za 8. razred osnovne škole zbog netačnosti na strani 142. Dalje. Sjećate se onog početnog slajda. Kuda ide čovječanstvo? Pogledajte zadaci za 21. vek u politikonom zabavu. Biljke su nedavno prvi put veštački klonirane. Drugo, to je važan korak ka stvaranju hibridnih useva. Kloniranje nije hibridizacija. Hibridizacija je ukrštanje dve sorte iste vrste. A kloniranje je, dakle, uzimanje, pravljenje istog organizma od materijala tog organizma. I tako dalje. Znači, dao sam kolegi koji predaje genetiku u Novom Sadu da komentariše. Proleteo sam pogledom preko teksta zadaci za 21. vek, nova poljoprivredna revolucija. To što tamo piše je gomila gluposti. Nekoga ko nema pojma o čemu piše. Ove gluposti kreću se od prvog pasusa, biljke su nedavno prvi put veštački klonirane. To je važan korak ka stvaranju hibridnih useva koji će zadržati svoje dobre osobine i generaciju u generaciju. A time bi se i broj gladnih usta u svetu zato smanjio. Šta mu znači to da je biljka veštački klonirana? Kloniranje biljaka se radi decenijama, a neke biljke, one koje imaju sposobnost da se vegetativno razmnožavaju, imaju kloniranje, znači po prirodi, kao jedan od prirodnih načina razmnožavanja. Kloniranje po definiciji je propagacija bez ukrštanja, gdje isto daje isto. Zato je nemoguće da se trpa u istu rečenicu druga rečenica, da je kloniranje važan korak ka stvaranju hibridnih useva. Hibrid je opet po definiciji potomak koji nastaje ukrštanjem roditelja. Samim tim reći da je kloniranje važan korak ka stvaranju hibridnih useva, a ne objasniti detaljno šta se time misli je najobičnija glupost. Što se tiče smanjivanja broja gladnih u svetu, sva zločinjenja u poljoprivredi su rađena pod tom devizom da se smanji broj gladnih usta. I tako dalje, i tako dalje. Dalje. Pogledajte, ja ću ostaviti ovu prezentaciju ovdje. Ovdje imate sajt na kome možete vidjeti kako Jamie Oliver se bori protiv
anomalija u sektoru hrane. Jamie Oliver je javno demonstrirao od čega se pravi hrana u McDonald'sovim restoranima. Pravi se od takozvane slinave govedine. Kako se dobija slinava govedina? Tako što otpaci iz klanične industrije, koji bi inače trebali da idu za proizvodnju hrane za kućne ljubimce, ili da idu u kafelerije da se unište, ili u bioenergane itd. Oni se tretiraju mešavinom vode i amonijum hidroksida, tako da se dobija jedna pihtijasta masa i dobija se crvena boja, od čega se pravi Big Hamburger, Big Mac itd. itd. Jamie Oliver je to javno demonstrirao, McDonald's ga je tužio. Posle mjesec i pol dana odustao je od tužbe, povukao je pripremu hrane u restoranima u Americi na bazi slinave govedine. Ali je povukao u drugim državama. Ja sam apropo toga uputio sljedeće. Dakle, ministarki poljoprivrede, pismo predlog za vanrednu kontrolu sirovina i proizvoda u McDonald'sim i drugim prodajnim objektima takozvane brze hrane. Poštovana ministarka i tako dalje, koju inače znam još kao asistentkinju, jer sam 20 godina ponovno održao nastavu na Agronomskom fakultetu u Časku, pored nastave na Matičnom fakultetu. U poruci ispod moje dostavlja informaciju da je McDonald's odustao od slinave govedine, kao i video prilog sa prevodom na srpski jezik u kome Jamie Oliver demonstrira od čega se i kako priprema mleveno meso za proizvode koji se prodaju u McDonald'sim restoranima. I o odgovoru McDonald'sa. S obzirom na ponašanje McDonald'sa u drugoj pravnoj i tržično uređenijoj državi, postavljam pitanje i predlažem da resorno nadležni organi Ministarstva poljoprivrede zaštite životne sredine hitno izvrše kontrolu i provere zdravstvenu bezbednost sirovina i njihovo poreklo i prateću dokumentaciju i proizvoda koji se prodaju u McDonald'sim restoranima u Srbiji. Odnosno, da li se u Srbiji u McDonald'sovim i drugim objektima takozvane brze hrane prodaju proizvode od slinave govedine. Istovremeno posjeća vas na nedavno okončanu akciju studenata iz Banja Luke, to su kolege i koleginice sa Tehnološkog fakulteta u Banja Luci, koji su u godinu dana pravili ispred McDonald'sovog restorana u performanse ispred McDonald'sovog restorana u Banja Luci, time što su prilikom svečanog otvaranja uzeli jedan Big Mac i čuvali ga. Posle godinu dana on je bio nepromenjen. Nasuprot tome, svaki treći dan su kupovali po pljeskavicu koja je posle tri dana bila praktično u fazi raspadanja. Znači, šta mi to jedemo u McDonald's restoranu? McDonald's je napustio teritoriju Republike Srpske, zatvorio restoran u Banja Luci. Takođe, ja sam, kasnije ću vam reći, i još jedan grad gde je McDonald's napustio u Srbiji. Očekujem da će se ovoj inicijativi pridružiti i Nacionalna organizacija potrošača Srbije, čiji rukovodicima tako je postavlja poruku, i tako dalje, i tako dalje. Dalje? I sada dolazimo do zaista onog drugog dela kuda ide čovečanstvo. Dakle, u novogodišnjem broju politikonog zabava koji čitaju mladi od 7 do 97 godina, je li tako, stoji sljedeće. Evo, sajt Merlin i Deda Mraz. Priča. Dakle, Božić Paukova se slavi na jednom predivnom mestu u srcu jednog vulkana, koji se nalazi u pećini na jednom divnom brdašcu. Paukovi se tu okupljaju jednom godišnje i razmenjuju malu decu umjesto božićnih poklona. Na taj način se održavaju prijateljstva i pripremaju divne gozbe. Tu dolaze Paukovi iz svih krajeva sveta i prave razne specijalitete. Paelju od beba, kuskus sa očima malih devojčica, kiseli kupus sa kolenima. Toliko morbidnosti u novogodišnjem broju politikog zabavnika zaista je više nego zabrinjavajuće. Dalje. Pogledajte komentare čitaraca. Molim roditelje da pročitaju strip Merlin i Deda Mraz pre nego što ga daju deca. Zgrožena sam. Ako je strip po kome se deca peku na ražnju i serviraju na taci pečena normalan, onda verovatno ja nisam. Kakva je ovo sramota? Da li je moguće da ste ovako nešto objavili? Sa bajkom mogu nekako, ali sa ilustracijama beba na kolcu. Pa da li je moguće? Ja sam zgrožena i iskreno povređena od strane zabavnika. Pa odrasla sam uz vas. Kakve boleštine objavljujete, ja nemam reči, sram vas bilo. Sram vas bilo da vas sram bude.
Malim bratancima sam kupio ovaj broj i nije mi palo na pamet da proverim stream. Dalje. Dakle, ja sam bio 1990. godine primljen u odbor za selo Srpske akademije nauka od strane akademika i tadašnjeg generalnog sekretara Srpske akademije nauka Radomira Lukića, da sam bio najmlađi član odbora za selo Srpske akademije nauka. Nedavno sam dobio rešenje da sam razrešen dužnosti posle skupa održanog prošle godine u Srpskoj akademiji nauka o genetički modifikovanim organizmima koji je trajao 2 dana. Ali zbog toga što sam u toku diskusije ustao i rekao da svi rezultati naučnog istraživanja nisu u skladu sa prirodom i nisu na dobrobit čovečanstva. I naveo ovaj primjer. Ja ne sporim da su naučni, da je rezultat naučnog rada i istraživanja proizvodnje atomske bombe. Ali korišćenje atomske bombe niti je u skladu sa prirodom, niti je na dobrobit čovečanstva. Tako isto sam duboko ubeđen da korišćenje genetički modifikovanih organizama sigurno će izazvati probleme koji će biti gori od pošasti koja se zove atomska bomba. Dalje. Mi stalno govorimo o održivosti. Zamoljen sam da napišem rad za glasilo Saveza književnika, pardon, Društva književnika Srbije na temu održivost srpskog sela. Moja prva rečenica glasi: 1980. godine u hotelu simboličnog naziva Pokajnica u Velikoj Plani, akademik Radomir Lukić je organizovao skup na temu oživljavanje sela. Zaključak je bio da treba povećati natalitet, odnosno broj dece u selima, da bi sela bila održiva. Danas, 35 godina kasnije, pod održivim selima u ovoj zemlji se smatraju ona sela koja imaju barem 2 fizički sposobna stanovnika da sahrane ostale meštane kako država ne bi plaćala grobare i time smatrala da su ta sela održiva. Što god više govorimo o održivosti, sve više zapadamo u neodrživost. Pogledajte, uporedimo samo 1960. godinu i 2010. godinu. 60. godine imali smo 3 milijarde potrošača, odnosno stanovnika na planeti Zemlja. Od toga, pardon, sam ja, da, to je nije, screen. Ova nije tačka, izvinjavam se. Dakle, imali smo 80 miliona gladnih. Dakle, 1960. bite svaki 38 stanovnih zemlje glad. I tada je s organizacijom Ujedinjenih nacija i druge međunarodne organizacije krenula kampanju da se prepolovi broj gladnih, pa je stvoren koncept takozvane zelene revolucije. Zašto govorim takozvane? Jer to nije bila zelena revolucija. Šta je tu bilo zeleno? Korišćenje pesticida, korišćenje mineralnih đubriva, korišćenje fosilnih goriva i teške mehanizacije, zagađenje zemljišta, zagađenje vodotoka, destrukcija površinskog sloja, odnosno oraničnog sloja, sa teškom mehanizacijom, i tako dalje, i tako dalje. Šta smo dobili 50 godina kasnije? 6,7 milijardi stanovnika, odnosno potrošača. Broj potrošača se, odnosno stanovnika, povećao za 2,23 puta. Nikad više, dinamičnije, brže nego u razvoju ljudske civilizacije, nego u tih 50 godina. Sa 3 milijarde na gotovo 7 milijarde. Međutim, broj gladnih se povećao sa 80 miliona na 1,25 milijarde, ili za 13 puta više. Tako da je u svetu, tada, odnosno danas, možemo slobodno reći, svaki 7. glad. Je li to rezultat zelene revolucije? Zelena revolucija jeste samo protočni koncept za protočni bojler, gde dajete subvencije, navodno poljoprivrednici, koji za te subvencije kupuju industrijske inpute, hemijske pre svega, i kad završe proces proizvodnje, prodaju svoje proizvode i vraćaju nazad hemijskoj industriji te pare. Dakle, agrarne subvencije u najvećem delu nisu subvencije za razvoj poljoprivrede, nego za razvoj industrije. Dalje. Dakle, nije svet gladan zato što ne možemo da nahranimo siromašne.
Svet je gladan zato što ne možemo da zadovoljimo nezajažljivo bogate. Poražavajući rezultati. 85 najbogatijih porodica u svetu raspolaže kapitalom, odnosno sredstvima, koja stoje na raspolaganju na drugom tasu te pravde socijalne, globalne, koji ima 3,5 milijarde najsiromašnijih potrošača u svetu. 1% porodica u svojim rukama ima 46% svetskog bogatstva, 70 biliona funti. Da li može da postoji društveno odgovoran i održivi razvoj svetske zajednice u takvim uslovima? Nikako. Jer jaz između bogatih i siromašnih sve više se poveća. Dalje. Pretpostavljam da na ovoj fotografiji prepoznajete univerzitetskog profesora koji je bio državni sekretar najvećije zemlje u svijetu, koji je formulisao prvu strategiju da onaj ko vlada naftom vlada državom. I tada su počeli da proizvode one čuvene tankere tako, preko okeanske, da bi naftu iz zemalja koje su bogate naftom prevozili i lagerovali u podzemna skladišta u SAD. Međutim, kad su osvojili države koje su bogate naftom, bilo pod političkim, ekonomskim ili drugim ucenama, ili ratom, onda su došli do sljedećeg problema. Lako je osvojiti državu, ali ne može to osvojiti narod. Jer se u zemljama muslimanskog sveta pojavio recidiv ili klon, evo da iskoristimo sada prethodni slajd, japanskih kamikaza. I onda je taj isti profesor formulisao drugu strategiju, da onaj ko vlada hranom, ja dodajem i vodom, vlada ljudima. Zamislite kolika je zarada McDonald'sa ako za milijone igrača ne isporuči samo jedan Big Mac. Kolika je zarada Coca-Cola ako jednu flašicu od 0,2 dl isporuči za toliki broj stanovnika. Šta se iz toga finansira? Ali? Neću vam govoriti o svim modelima i konceptima razvoja poljoprivredne proizvodnje u istoriji do danas. Ali ajde da se zadržimo na ovom koji je tema današnjeg skupa. O proizvodnji na bazi genetički modifikovanih organizama koju ja nazivam ekspanzionističkim modelom razvoja poljoprivrede. Dakle, 1978. godine proizvedeni u laboratoriji prvi genetički modifikovan proizvod. 35 godina kasnije, ovdje su podaci iz 2013. Mi imamo 170 milijardi hektara, pardon, miliona hektara pod genetički modifikovanim usjevima. Pre svega soje i kukuruza. Pored ekonomske konfrontacije između siromašnog juga i bogatog severa, mi nemamo veći antagonizam danas u svetu nego što je antagonizam na relaciji pro et contra GMO ili genetički modifikovani organizmi. Dalje. Ovo sam dobio od kolege iz inostranstva fotografije. Na levoj strani vidite kolonu krava koja se vraća sa paše da bi bila pomužena, ali i već stvoren refleks da će prilikom muže dobiti šaku koncentrata sa genetičkim modifikovanom sojom. Na drugoj fotografiji imate poljoprivredne stručnjake koji na danima polja posećuju polje pod genetičkim modifikovanim organizmom. Svaka sličnost je slučaj. Dalje. O genetički modifikovanim organizmima postoje dileme koje se kreću od etičkih, preko zdravstveno i ekološko-bezbedonosnih, do ekonomskih, zakonodavnih i političkih. I one se moraju razmatrati na lokalnom, nacionalnom i globalnom nivou. Najlakše je probleme prikriti na globalnom nivou. Tu mali broj ljudi odlučuje na globalnom nivou. Nešto je malo teže na nacionalnom nivou, ali imajući u vidu korupciju u politici svih zemalja i ucene po raznoraznim osnovama, tu se također može dosta toga uraditi u korist kompanija koje proizvode genetički modifikovane organizme. Ali na lokalnom nivou daleko je teže. Zbog toga sam ja u mojim aktivnostima
od nekoliko godina fokusirao se na metod od ozdo na gore. Imaćemo priliku da vidimo. Hajde vidimo šta su to etički. Recimo imamo vegane, je li tako, ili oni koji koriste, koji se vegetarijanci ishrane. Da li mi njih obmanjujemo ako kupe, recimo, paradajz sa genom ribe? Oni više ne koriste, nisu vegani. Tako. Po zdravstvenim, ekološkim i tako dalje, neko je malo pre, čini mi se, u onom intermecu, u očekivanju početka predavanja spomenuo pčele. Ako se ne varam, da neće da oprašuju i tako dalje. Doći ćemo na sudsku presudu u vezi pčela i bednova. Ekonomski, zakonodavni i politički aspekti su zaista poražavajući, svuda u svetu. Dalje? Šta je genetički inženjering? To je biotehnološka metoda stvaranja novih oblika života. Nasilnim prebacivanjem, pazite, nasilnim prebacivanjem, željenog gena iz jednog u drugi nekompatibilni organizam. Dakle, bakterije u kukuruz, ribe u paradajz, pauka u kozu. Ako ne danas, onda već sutra i svinje u čoveka ili čoveka u svinju. U laboratorijama se sprovodi proces postupa koji se nikada ne bi desio u prirodi. Jer, molim vas, ja nisam čuo da je došlo do seksa između girice i kita. Iako pripada istoj vrsti. Prema tome, ne mogu da shvatim kako može da dođe do do genetičke kombinacije ribe i paradajza. Rekao sam na jednom predavanju, ja ću to da prihvatim zdravo za gotovo, onog trenutka, pošto postoji takozvani hidroplanski način uzgoja poljoprivrednih proizvoda, ako ubacite u jedan bazen ribe, iznad toga stavite plutajuće platforme za paradajz, posadite paradajz i kad dođe do ukrštanja riba i tog paradajza u tom akvarijumu, ja ću preći u redove. I tako dalje. Šta je cilj? Patentiranje radi sticanja prava pojedinih multinacionalnih kompanija na globalno vlasništvo nad životom. Ne samo biljaka i životinja, već i ljudi. Pazite. Kompanije koje proizvode genetički modifikovane organizme tvrde da one ništa ne čine, nego samo jedan prirodni materijal prebacuju u drugi prirodni materijal. Znači, ako nisu vlasnici, a ne mogu biti vlasnici prirodnih materijala, otkud imaju onda pravo da licenciraju nešto što nije rezultat njihovog rada? Jer oni ništa nisu stvorili. Samo su kao šibicari. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ko da više? Sa nepredvidivim i nekontrolisanim posledicama po život na planeti Zemlji. Šta je posledica? Nema više prirodnih granica za prenos genetičkih informacija između različitih vrsta biljaka, biljaka i životinja, čoveka i životinja itd. Dalje. Ono što je posebno poražavajuće, ovo je bukvalni prevod vizije jedne od kompanija koja proizvodi genetički modifikovane organizme. Dakle, šta je njihova vizija na njihovom sajtu? Ništa od hrane, misli se na vašu hranu, tako, više neće rasti bez naše umešanosti. A o tome kakva je njihova umešanost, iluzorno je govoriti. Dalje. Šta su ciljevi genetičke mutacije? Prvo, da se proizvede insekticid u proizvodnji kukuruza, koji će da zaštiti kukuruz, da će kukuruz tad stvori insekticid na bazi bakterije koja se ubacuje seme, odnosno sa kojom se seme tretira, i da praktično insekti, kada dođu u kontakt sa kukuruzom, da uginu. Tome, taj kukuruz sadrži insekticid. Životinje jedu. Stoka jede taj kukuruz kroz silažu. Mi jedemo proizvode od kukuruza također. Treće, ne uništavaju se samo štetni insekti, nego su uništavaju korisni insekti. Četvrto, u prirodi postoji neka ravnoteža između štetnih i korisnih, koja se prirodno održava. Ako vi na ovakav način, veštački, uništite ove štetne, poremećite
potpuno ekoravnoteža. Stvara se otpornost na herbicid soja. Vidite, molim vas, kakav je to proizvod koji može da izdrži tretman totalnih herbicida i da uništi sve, uključujući i korove koje su milive na opstanu i po svim drugim herbicidima, a da nema nikakvih štetnih posledica od korišćenja te biljke. Globalni monopol na semenu omogućava globalnu eksploataciju, a svetska prehrambena bezbednost je sada u kančama nekoliko GM kompanija, jer hrana i voda su oružje za buduću globalnu dominaciju. Nisam za ovo predavanje pripremio, ali sam jednom na televiziji kod Olivera Kovačević, da možda ne, u emisiji na ovu temu, prikazao slajd u kome se vide veze između četiri najznačajnije GM kompanije, ali i između tri druga segmenta privređivanja, između proizvođača hemijskih sredstava i između proizvođača farmaceutskih sredstava. I postoji takozvano sveto trojstvo, označio sam neprekidnim linijama, punim linijama, direktne veze, a indirektne veze iz prekidanim linijama. Ne postoji ništa što nije povezano globalno između tih kompanija. Dalje, to je to globalno agrobiznis trojstvo. Dakle, prvo nam ubace terminator gen u semenu, obmanjuju vegetarijance i tako dalje, uspostavljamo licencna prava na prirodnim materijalima i tako dalje. Onda koristimo prodajnu alhemiju da bi zaštitili se od toga, pa pošto i totalni herbicid, moji studenti koji danas rade u Sjedinjenim Američkim Državama kažu da u njihovom station servisu, dakle u savjetodavnim službama, kažu da otprilike svaki 6 godina po jedan korov postaje rezistentan čak i na totalni herbicid, pa se onda moraju praviti specijalne vrste herbicida da bi se oni uništavali. To znači da dolazi do mutacije. Priroda uzvraća udarac, nekada ne kažem imperija. I onda kad zagadimo biodiverzitet, zagadimo sa hemijom, zemljište, vodotoke i prirodne proizvode, onda nas navodno leče i po tri osnova zarađuju jedne iste kompanije, odnosno vlasnici jednog istog kapitala. Dakle, ovde se radi praktično o završenim radovima ljudskoj populaciji koji su u funkciji groba. Šta je globalni monopol? Ako to nisu genetički modifikovane, odnosno kompanije koje proizvode genetički modifikovane organizme sa oko 160-170 miliona hektara pod njihovim semenima. Ono što je vrlo interesantno, to je analiza. Da li su cene semena genetički modifikovanih organizama ostale iste u ovom periodu od 90. do 2011. godine? Ne, povećavaju se. Zašto? Zato što nije dovoljno izvršiti samo jednu genetičku modifikaciju na jednom semenu. Danas, zbog pojave različitih problema, postoje čak kukuruz sa 4 genetičke modifikacije. Svaka ta genetička modifikacija dodatna više košta. I vi imate jednu abnormalnu ili neekonomsku, nezakonitu ekonomsku pojavu. Zakonita je stvar, ako vi proizvodite milion automobila, da će cena biti recimo 10.000 dolara po automobilu. Ali ako proizvodite 170 miliona automobila, cena, barem zbog fiksnih troškova, ne može biti 10.000 dolara, mora biti daleko niža. A ovde, zbog tih dodatnih genetičkih modifikacija, cena semena stalno raste. I to raste mnogo brže nego što raste cena semena biljaka koje nisu genetički modifikovane. Dalje? Dakle, apropo komentara pre početka, Evropski sud je doneo presudu 6. septembra 2011. godine po tužbi nemačkog pčelara, čije pčele su došle u kontakt sa genetički modifikovanim kukuruzom, prenele su polen sa genetički modifikovanim kukuruzom na med, analizom je utvrđeno da je taj med zagađen, doneto rešenje da se uništi i to ekološki bezbedno, što znači sagorevanjem i tako dalje po posebnom postupku. I on je tužio nemačku državu, dobio je obeštećenje i tako dalje.
Zašto je značajna ova presuda? To je prva sudska presuda koja dokazuje da u prirodi nije moguća miroljubiva koegzistencija GMO i non-GMO organizama. A pčele su valjda najbolji pokazatelj ekološke održivosti u svetu. Dalje? Šta je važni marketing kompanija koje proizvode genetički modifikovane organizme? Kažu da se povećavaju prinosi. Dakle, genetski ili genetički potencijal semena koje nije genetički modifikovano može da bude daleko veći nego što je potencijal semena koje je genetički modifikovano. Samo je pitanje agrohemije, agrotehnike, odnosno tehnologije proizvodnje. Povećava se unos herbicida, međutim, javljaju se rezistentni korovi. Šta ako dođe do mutacije tih korova? Sjetimo se samo ambrozije. I ako nije posljedica genetičke modifikacije i tako dalje, im barem kažu da nije. Raste cena genetički modifikovanog semena, koje se mora uzimati zajedno sa, u paketu sistem vezane trgovine sa određenim herbicidom. Jer vi ne možete koristiti, sejati genetički modifikovanu soju ako ne koristite totalni herbicid. Najnoviji rezultati istraživanja u Holandiji, koji ima visok nivo korišćenja po jedinici površine herbicida, kazuju da je kod njihovih potrošača u urinu povećan sadržaj glifosata. Što, ne znači, što znači da se to unosi u organizam i ostaju posljedice. Od mnogobrojnih najava o biljkama koje su od genetičkih modifikovanih organizama otporne na sušu ili na salinitet zemljišta, što bi bilo poželjno, nije se otišlo dalje od otpornosti na herbicide i insekticide. 2012. koja je bila globalno sušna godina u svetu sa aspekta agrara, Sjedinjene Američke Države su, odnosno američki farmeri su pretrpili štetu samo u segmentu proizvodnje kukuruza, koji je 80% genetički modifikovan u Americi, u vrednosti od 30 milijardi dolara. Američke osiguravajuće kuće koje osiguravaju farmerski biznis bile su pred kolapsom, odnosno pred bankrotom, da administracija nije priskočila sa donacijom od 18 milijardi dolara da bi ostala u funkciji. Prema tome, ne verujem da nama drugima isporučuju kvalitetnije GM seme, nego što daju s njihovim farmerima, jer ne bi plaćali ovoliku štetu zbog suše. A da su otporni na sušu, vidjelo se da nisu u njihovoj državi. Dalje? Zbog čega se vlasnici genetički modifikovanih organizama bune protiv njihovog obeležavanja? To samo iz jednog prostog razloga. Zbog toga što ako postoji obeležavanje, može se uzorkovati grupa potrošača koji koriste i koji ne koriste proizvode na bazi genetički modifikovanih organizama. I onda se one mogu pratiti ili izvršiti komparativna analiza i doći do rezultata koji, a oni su sigurni da su ti rezultati vrlo zabrinjavajući. Dakle, ako su ovi proizvodi neškodljivi, zašto ih besplatno ne reklamiraju? Zašto ne napišu fluorescentnom bojom, crvenom GM na ambalaži da bi svi potrošači u mraku kad nestane svjetla u samoposluzi mogli da vidi? Zašto? Ta dva slova ne koštaju ništa u pripremi ambalaža. Jer se to namjerno izbjegava po savjetu njihovih advokata, jer oni imaju čitave timove advokata. Dalje? Sljedeće pitanje, ko će da snosi posljedice ako GMO pođe po zlu? Hoće li da snosi kompanija? Ne. Molim vas, ja se nadam da se svi sećate, dovoljno smo odrasli, da smo svi pratili evoluciju pojave crazy cow, bolesti ludi krava. Dakle, govorili su da korišćenje konfiskata iz farmične industrije, njihovo sušenje, mlevenje i ishrana preživara, koji su biljojedi, tako, nema štetnih posljedica. Kad se pojavila bolest ludi krava, je li neko odgovarao? Niko. Koliko je uništeno farmi? Tako da, kasnije, ta bolest je prešla i na ljude, i tako dalje, i tako dalje. Srbije i države koje dozvole da genetički modifikovani organizmi uđe na njihove njive, staje, preradu i prodaju, moraju jedino one da snose posljedice. Jer niti će snositi kompanije multinacionalne, niti će snositi država da je njihovo sedište, jer
jer ona je izvan jurisdikcije bilo kojih sudova i tako dalje. Prema tome ostaje da one završne radove po osnovu korištenja genetički modifikovanih organizama, te posljedice snosi država u kojoj se oni koriste. Dalje. Osnovno ljudsko pravo je da ima šta da jede, čak i kad je zatvoren, morate zatvoreniku dati hranu. I drugo, da zna šta jede. To je elementarno ljudsko pravo. Prema tome, ako ja koristim proizvod, a svi mi koji smo bili u SAD-u, smo sigurno konzumirali proizvode na bazi sirovina u genetičkim modifikovanih organizama, a nisu bili obeleženi, ja sam u zabludi, itd. Znači, ne znam šta jedem. Prvi put je pokušala Kalifornija kao jedna od saveznih država SAD-a da sprovede referendum da se uvede obavezno obeležavanje proizvoda koji sadrže sirovine od GMO. Rezultati te kampanje su bili vrlo impresivni u početku, dok u završnici posljednjih mjesec dana GM kompanije nisu uložile ogromna sredstva u mass medije i praktično rezultat je bio vrlo blizak, ali nije donet zakon. Dakle, radi se o milijardama dolara vrednosti biznisa. Rezultat je bio 47 prema 53. 40 miliona dolara je uloženo u kampanju u Kaliforniji od strane GM kompanije. Dalje. Svi rezultati istraživanja, počevši od doktora Arpadija, engleskog istraživača mađarskog porekla, koji je na bazi genetičke modifikacije krompira hranio eksperimentalne životinje i objavio prvi rezultat o tome, zbog čega je dobio izuzetne pohvale. Posle 24 sata je ražalovan i on je potpuno degradiran kao naučnik, uništen i tako dalje. Svi, ceo tim je rasturen, cela laboratorija je zatvorena i tako dalje, i tako dalje. Iza toga imamo rezultate istraživanja ruskih naučnika i oni su dočekali ti rezultati također na nož, jer su govorili to je iza gvozdene zavese, to su anti-američki stavovi i tako dalje, i tako dalje. A onda se desilo čudo. 2012. profesor Ferolini i njegov tim su sproveli najduže istraživanje u dvogodišnjem trajanju, eksperimentalnih pacova koje su hranili sa kukuruzom, koji je bio tretiran Roundupom. Znači, i praktično, evo kakve su posljedice. To su fotografije eksperimentalnih pasova, dalje. Sljedeće, oko 93% tumora kod ženki pacova pojavilo se u drugoj godini života. Kod čovjeka bi to bilo između 35. i 40. godine. Izjavio je direktor Centra za istraživanje genetskog inženjeringa, gospodin Spirov. Kod pacova hranjenih genetskim modifikovanim američkim kukuruzom, smrtnost je bila dvostruko veća, a oštećenja jetre čak 5 puta veća od proseka. Dalje. Ono što je nonsens, nikada se nije desilo, pošto je rad objavljen u vrlo reprezentativnom naučnom časopisu sa vrlo visokim koeficijentom na svi listi. Da radovi imaju eksperimentalni karakter koji bude povučen iz časopisa, odnosno da taj broj časopisa bude anuliran. To se radi samo u jednom slučaju, kada je rad plagijat. A ovdje su doveli čovjeka iz jedne multinacionalne kompanije za direktora tog časopisa, koji je to sproveo u njegovoj režiji, a praktično nisu ponovili eksperiment da bi dokazali da to nije tako. Što je vrlo lako i jednostavno sprovodio. Ne vjerujem da su te kompanije siromašne za 15 miliona evra koliko je koštalo to istraživanje. Čak i Srbija ne bi bila siromašna da sprovede takvo istraživanje. To je prilike 2 evra po stanovniku. Je li tako? Ili 1 evro godišnje po stanovniku u trajanju od 2 godine. Nakon godinu dana, posle povlačenja tog članka, ponovo je izvršena revizija od drugih recenzenata tog naučnog rada, i uz neke minorne korekcije, ponovo je objavljeno reprezentativno časopisu, što znači da i druga grupa reprezentativna stoji na stanovištu i potvrđuje rezultate ovog istraživanja. Dalje. Dakle, vi možete
gen svinca da ugradite u mačku pa da dobijete fluorescentnu mačku. Kao kućnog ljubimca, da šeta ispred vas po kući kad sedite, da ne trošite čak ni led sijalice. Možete gen pauka da ubacite u kozu pa da dobijete koziju dlaku koja je elastična kao paukova mreža i tako dalje. Dalje, ovo je zaista izlišno komentarisati. Dalje, ovo je vrlo značajno. Dakle, u Južnoj Americi, gde je danas iseljen najveći deo proizvodnje genetički modifikovane soje zbog tretiranja iz vazduha sa totalnim herbicidom, zbog čega postoje katastrofalne posledice po stanovništvu u tim područjima, doktor iz Argentine kaže, nema novca da nadoknadi štetu koja je izazvana korišćenjem Roundupa. Kontaminacija, oštećenje, rak i smrt. To su četiri faze do smrti. Dalje? Ovo je praktično posle milosrednog anđela, imamo bombardovanje sa genetički modifikovanim organizmima. Dalje? Ovo je knjiga Genetički rulet. I ono što mogu da kažem, da to je zaista impresivno bilo, da je u prošlom sazivu, u pretprošlom sazivu, Skupštine, dok je Milica Vojinović iz Demokratske stranke bila predsednica odbora za zaštitu životne sredine, uspela je da organizuje javno slušanje u odboru zaštitu životne sredine Narodne skupštine. Ja sam govorio o onom prvom javnom slušanju 13. novembra 2012. godine i nažalost na mestilicu javna slušanja imaju karakter kao zasedanje skupštine, ako niste znali, i ona se takođe prenose na javnom servisu u celokupnom trajanju. Tada su namestili da, neki odbori skupštine zasedaju, pa su bili zauzeti kamermani, nisu mogli da prate i tako dalje. Ali smo 6.2. obezbedili da bude direktan prenos na RTS-u celog zasedanja ovog drugog javnog slušanja. I to je prvi put da smo dobili toliki prostor na javnom servisu. Dalje? Šta se postiže sa genetički modifikovanim organizmom? Uništava se 500 miliona godina evolucije na svetu. Dalje, da li znamo koliko je bilo odobreno, pa zabranjeno, samo za 40 godina? Pesticida, herbicida, akaricida, IDD i tako dalje. Radioaktivnih mineralnih đubriva, hormona rasta u stočarstvu, konfiskata koji su iz hranične industrije koji su doveli do bolesti ljudi krava, veštačke boje, veštačke arome, aditiva, aspartama i drugih veštačkih zaslađivača. Samo zbog toga što su nam govorili da postoji takozvana dozvoljena doza. I kad vi uzmete takozvani OPP ili osvežavajuće bezalkoholno piće koje mi pogrešno nazivamo sokom i pročitate mikroskopskim slovima, bez lupe ne možete pročitati, da je dozvoljeno 1 litar na 70 kg telesne težine tog osvežavajućeg bezalkoholnog pića, da ne navodim sada naziv iz razumljivih razloga. Prvo se pitam, pošto to uglavnom deca piju, koje dete ima 70 kg? Drugo, ako je to dnevna doza, 1 litar na 70 kg telesne težine, šta biva ako koristite barem po 1 litar narednih 12 meseci. A šta biva ako koristite 52 nedelje? A šta biva ako koristite 65 dana? Kolika je akumulacija toga? I tako dalje, tako dalje. Dolazimo do, sve se vrti oko para. Jel' tako? Šta Srbija gubi ako bi izmenila zakon o genetički modifikovanim organizmima? Prvo, gubi 5000 radnih mesta u sektoru industrije semena i sadnog materijala. Ukupno, sa svim predfarmerskim i postfarmerskim delatnostima koje prate taj segment, izgubili bi se 50.000 radnih mesta. 50.000 radnih mesta po tri člana porodice, to znači 150.000 stanovnika u Srbiji bez sredstava za egzistenciju. Drugo, godišnja šteta, vidjet ćemo kasnije koliko prevazi, koliko bi iznosila po osnovu uza semena, i razliku ceni između genetički modifikovanog komercijalnog proizvoda i komercijalnog proizvoda takođe
koji nije genetički modifikovan. Izgubili smo tržište semena i poljoprivredno prehranih proizvoda u Srbiji. Izgubili smo tržište semena i poljoprivredno prehranih proizvoda u zemljama gde izvozimo. Jer bi rekli, izvinite, molim vas, šta vi to nama izvozite ako vi uvozite genetički modifikovano seme? Dobili bi negativan marketing svih poljoprivredno prehranih proizvoda, jer gajanje genetički modifikovanih pored proizvoda koji nisu genetički modifikovani, postoji uvek mogućnost zagađivanja. Propao bi najprofitabilniji deo srpskog agrobiznisa, a to je proizvodnja semena i sadnog materijala. Prodali bi bud zašto sve naše agroinstitute. Uz agroinstitute idu i banke gena. Svi to autoktonih i decenima stvaranih od strane selekcionara, mnogi od njih školovani u SKSB-u, svih hibrida koji su do sada stvoreni, koji se čuvaju kao banke gena. To bi otišlo sve bud zašto. Preuzeli licencna prava po bagateli za sve ove autoktona sorte hibride i tako dalje. Dalje. Ovo su cene koje su mi dostavili moji studenti iz Sjedinjenih Američkih Država. Evo od soje, koja nije genetički modifikovana, koja ima jednu genetičku modifikaciju, koja ima dve genetičke modifikacije do organske, semena organske soje. Kukuruza, koji nije genetički modifikovan, koji je genetički modifikovan i tako dalje, sa bakterijskim primesama, kombinacijom bakterije i tako dalje. I u aridnim uslovima i u uslovima navodnjavanja. Dalje. I evo ja sam izračunao kolika bi to direktna ekonomska šteta od genetičkih modifikovanih organizama u Srbiji bili samo po osnovu kukuruza i soje. Da ne računamo ni jedan drugi usev u Srbiji. Dakle, pošto je jedinica mere u Americi aker, je li tako, to znači imamo 2,4 akera u jednom hektaru, onda ovi 110 kako pomnožite sa 2,4 dobijate $264 po hektaru, da košta genetički modifikovani kukuruz. Mi u Srbiji zasejavamo godišnje otprilike oko 1.250.000 hektara pod kukuruzom, to je $300 miliona godišnje samo za nabavku semena genetički modifikovanih organizama. To je više nego što je naš agrarni budžet na godišnjem nivou. Ako smo mi siromašni, da ne možemo da povećamo agrarni budžet, kako ćemo biti bogati da dajemo toliki iznos za uvoz genetičkim modifikovanog semena kukuruza? Dalje, ako je samo prosječan prinos 5 tona po hektaru, imamo preko 6 miliona tona proizvedenog kukuruza. Ako je $10 razlika po toni između genetički modifikovanog kukuruza i kukuruza koji nije genetički modifikovan kao komercijalno proizvedeno zrno, onda bi to bila razlika od $62,5 miliona, plus ovih $300 miliona, $362 miliona. Odnosno, ovde bi imali $280 miliona po tadašnjem kursu. Kod soje, 160.000 hektara godišnje zasejavamo soje, po $118 po jednom hektaru, koliko je genetički modifikovano seme soje bilo toj godini, to je $20 miliona. Ako je prinos 3 tone po hektaru soje, to je 480.000 tona. Razlika u ceni između genetički modifikovane soje i soje koja nije genetički modifikovana, a mi smo zemlja koja je prepoznatljiva kao zemlja koja proizvodi uglavnom soju koja nije genetički modifikovana, je na nivou oko 100 evra po toni ili $117 po tadašnjem kursu. Dakle, to bi bilo još dodati $56 miliona gubitka, ukupno $76 miliona ili $58 miliona. Znači, ekonomske posledice uvođenja genetički modifikovanih organizama samo kod kukuruza i soje bile bi na nivou 11% ukupne vrednosti poljoprivredne proizvodnje ili 1/4 ukupne vrednosti spoljno-trgovinskog izvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Dalje. Da zanemarimo sve ove ekonomske aspekte. Ajde da vidimo šta bi se desilo ako bi nas zadesile tri četvorke. Jer znate šta su tri četvorke? Tri šestice, naravno, ne postavljam da znate šta su. Ali mi smo imali nesreću da doživimo tri četvorke. To su ekonomske sankcije koje su trajale 4 godine, 4 meseca i 4 dana. Od 92. do 96. maja 92. do oktobra 96. godine. Dakle, kad su ekonomske sankcije, onda nam je zabranjen promet. Ako mi pređemo na genetički semena od genetički modifikovanih organizama i zadese nas, ne dao Bog,
ekonomske sankcije. I pored toga što bi imali para eventualno da platimo, mi nećemo moći da napavimo to se. Umeđu vremenu mi ćemo uništiti našu semensku proizvodnju. Kako ćemo da zasejemo 3,5 miliona hektara oranice u Srbiji? Čime? A da ne govorimo o tome kakve sve probleme nailaze ako posle višegodišnjeg uzgoja genetički modifikovanih organizma sa korišćenjem ovih hemikalija treba da organizujete konvencionalnu proizvodnju. Dalje? Dakle, mi smo pred završnim udarcem na održivu proizvodnju hrane, a to je posljednji ostatak nacionalnog sistema. Nije slučaj što je Srbija doživjela devastaciju seljačkog sektora. Nikada ni u jednoj zemlji u kojoj su vođeni ratovi, uključujući i našu, ili u zemljama gdje su bile velike epidemije, zaraznih bolesti, nije se desilo da samo u 10 godina, unutar dva međupopisna perioda, od 2002. do 2012. godine, nestane oko 150.000 seljačkih gazdinstva. To je 1/5 ukupnog broja seljačkih gazdinstva koje smo imali 2002. godine. 150.000 gazdinstva po tri člana, 450.000 ljudi je ostalo bez izvora egzistencije. Nema zemlje koja može da izdrži takav udarac u tako kratkom vremenskom periodu. Kad uzmete drugi aspekt, da godišnje nas ima 35.000 manje, bilo zbog razlike između nataliteta i mortaliteta, a dobrim delom i zbog imigracije, pogotovo mladih i školovanih, pomnožite sa 10 godina puta 35.000, 350.000. 350.000 po tri obroka dnevno, to je 1.000.000 obroka dnevno. Puta 30 dana 30 miliona, puta 12 meseci 360 miliona obroka, puta dolar i po obroku. I još se hvalimo da imamo suficit u svojoj trgovinskoj razmeni. Pa taj suficit smo ostvarili na mrtvim dušama, odnosno uništenim dušama. Jer kad bi imali 350.000 stanovnika, ne bismo imali taj suficit. Oni bi pojeli. Ne, oni bi zaradili nešto. Molim? Zaradili. Svakako, ali bi i pojeli ovo. Pa nije tačno računati. Dobro. Dalje, ko može da garantuje proizvodnu agrarnu samostalnost sa genetičkim modifikovanim organizmom? O elementarnoj prehrambenoj bezbednosti iluzorno je govoriti. I poljoprivreda je najznačajnija i najvažnija delatnost na svijetu. Pogledajte rezultate istraživanja od prošle godine u Francuskoj. 82% Francuza smatra da je poljoprivreda, iako imaju negdje oko 5% poljoprivrednog stanovništva, smatra da je poljoprivreda najznačajnija delatnost za Francusku. Upravo zbog ove prehrambene bezbednosti. Dalje. I tako ćemo umjesto izvoznika semena, a seme smo izvozili od susjednih država do Indije, preko Irana, Indije i tako dalje, postati uvoznici genetički modifikovanih semena koji će uništiti srpsku poljoprivredu, poljoprivrednike i selo. Dalje. Koja su pitanja bez odgovora za nas u Srbiji? Zašto GM kompanije i administracija Sjedinjenih Američkih Država ne štiti licencna prava GM kompanija kod ilegalne proizvodnje soje u Srbiji? Mene su na jednoj sednici odbora za poljoprivredu u Skupštini Srbije, kada smo zvali radi konsultacija po nekim taškama dnevnog reda kao predsjednika Nacionalne asocijacije agrarnih ekonomista, predsjednik tadašnjeg odbora za poljoprivredu, zamolio me da ostanem posle te tačke. Ja sam rekao, nemam potrebe, ne interesuje me druge tačke. Ne, molim vas, imamo za vas još jedno pitanje. Kad su došli na tačku razlog, pitali smo profesor Šegorić, otkuda vama informacije da su u Srbiji soja, genetički modifikovana soja gaji na 5.000 hektara? Iako što na osnovu nalaza poljoprivredne inspekcije. Pomoćnik ministra koji je prisustvovao sednici skoči mi je tačno, profesore, mi smo našli svega 23 hektara pod genetičkim modifikovanom sojom. Rekao da. Vi ste našli 23 hektara na bazi 42 uzorka. To znači otprilike pola hektara po jednoj parceli pod sojom. Podelite oni 160.000 hektara sa pola hektara, izračunajte procenat
ovih uzoraka koji su bili kod genetički modifikovanom sojom. Ja se javnosti izvinjavam ako sam pogrešio pa rekao manju cifru nego što je eventualno realna. Sinoć sam bio u emisiji Sat vremena na RTV-u od 9 do 10, odnosno od 21 do 22 časa. Bio je pomoćnik ministra poljoprivrede koji se opet zalagao da su odgovorna vlada i tako dalje, koja će da pažljivo razmotri izmene i dopune zakona o genetički modifikovanim organizmima i tako dalje. I bio je Zlatan Đurić, predsjednik Unije poljoprivrednika. Na direktno pitanje da li ima uzgoja genetički modifikovane soje u Mačvi, odakle on, gdje on živi, kaže nažalost da. Drugo podpitanje voditelja, da li vi koristite, da li biste vi sejali genetički modifikovanu soju? Kaže, da, ali ne bih jeo tu hranu koja se dobija na bazi genetički modifikovane soje ili meso koje dobijamo tovljenjem svinja ili goveda na bazi genetički modifikovane soje. To je mistana priča o poljoprivrednicima koji su nesavesni, a o plastenicima proizvode povrće za potrošače, a posebno van toga za svoje članove domaćinstva. X puta sam bio u prilici da uđem u plastenik, pa uzem paradajz, papriku, krastava se, tako dalje. Kaže, nemoj profesore, molim te, aj to ćeš, probat ćeš ove druge, ovo je za tržište. Ja kažem, dobro, a šta kad ovo odnesete na pijacu? To će kupiti roditelj nekog, dečaka ili devojčice, koji će sutra biti snaja vašem unuku ili zed i tako dalje, i rodit će degenerika. Pogledajte koliko dece oboleva od raka. Samo do godinu dana starosti. I tako dalje, i tako dalje. Svako od njih se preznoji kad tako nešto kažete. Ko se i zašto iz vlasti, naučnih institucija i novinara zalaže za genetički modifikovane organizme u Srbiji? Zašto se ne zalažu za legalizaciju heroina? Jer postoji zakon koji zabranjuje distribuciju narkotika. Također postoji zakon koji zabranjuje distribuciju i uzgoj genetički modifikovanih organizama. Zašto Ministarstvo poljoprivrede i nadležne državne inspekcije koje su dužne da spreče uvoz, distribuciju i uzgoj genetički modifikovanih organizma i prodaju genetički modifikovanih hrane od genetički modifikovanih organizma ne odgovaraju za svoj propust? Zašto nikada nije u štampi objavljeno da je bilo ko od otkrivenih poljoprivrednika koji su ilegalno uzgajali genetički modifikovanu soju, da je doneto bilo kakvo rešenje protiv bilo koga? Ne, oni su u funkciji trojanskog konja. Da, kad se promeni zakon, praktično nastave sa širenjem toga. Ono što je vrlo interesantno, to je obrazloženje multinacionalnih kompanija koje proizvode genetički modifikovane organizme. Njihov osnovni odbrambeni stav jeste, nije dokazano da je korišćenje GMO u ishrani štetno po zdravlje ljudi. I tu smo došli do skupa Akademije nauka, kada je kolega Milenko Stupar, genetičar sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, ustao drugog dana skupa i rekao sljedeće, parafrazirat ću. Mi genetičari znamo kako deluje jedna trećina gena. O drugoj trećini samo možemo da naslućujemo, a o trećoj trećini pojma nemamo. Moj komentar na to je bio. Da li bi bilo ko od nas kao putnik seo avion da rula po pisti, ako ni kapetan ne zna kako funkcioniše dve trećine sklopova u tom avionu, a kamoli da letite na 12.000 metara iznad zemlje? A mi koristimo to danas u ishrani. Dalje, vrlo je simptomatično da je Evropska banka za obnovu i razvoj, board Evropske banke, bio doneo odluku da izdvoji 50 miliona dolara da pokrije troškove koje će GM kompanije imati za plasman GM semena u Srbiji i drugim balkanskim zemljama. I onda smo se pobunili, otišli smo kod predstavnika Evropske banke u Beograd i rekli smo da će pokrenuti kampanju da svi građani Srbije povuku štedne uloge iz komercijalne banke u kojoj Evropska banka za obnovu i razvoj ima 20% akcija. I sve štediše da povuku iz Čačanske banke gde takođe Evropska banka za obnovu i razvoj ima 25% vrednosti akcija. Jer zašto bi mi kao građani Srbije plaćali enormne kamate da bi finansirali
kampanju američkih kompanija koje podržava Evropska banka. I otkuda to da Evropska banka podržava kampanju američkih kompanija? I tu dolazimo do ključnog pitanja. Mi danas govorimo o problemima usaglašavanja naših propisa sa propisima Evropske unije. Niko u ovoj zemlji ne govori o daleko većoj opasnosti. A daleko veća opasnost, znači, ne po nas, nego i po sve poljoprivrednike Evropske unije i potrošače u Evropskoj uniji, jeste takozvani transatlantski trgovinski investicioni sporazum između SAD-a i Evropske unije, koji treba uskoro da bude donet. Ove godine na sajmu u Berlinu, farmeri, preko 20.000 farmera je protestovalo protiv toga. Evo, najnovije informacije je da je Jamie Oliver, malo pre spominjan, tražio sastanke i dobio prijem kod dva engleska ministra, protestujući protiv tog sporazuma i navodeći sve pošasti koje će iz toga proizaći po evropske farmere i po evropske potrošače. Ono što posebno treba da znamo, a to je da ne postoji ni jedna laboratorija u svijetu, bez obzira koji kapital iza nje leži, koliko kadrova imaju, koja može zameniti bogatstvo prirode. Drugo, nemoguće je održati prehrambenu bezbednost čovečanstva samo na bazi jedne genetički modifikovane biljke. Imao sam priliku da učestvujem na konferenciji za novinare koju je organizovao jedan od trojice najstarijih naših političara. Jedan je nažalost umro, jer kad su me brifovali u vezi mojih stavova za genetičke modifikovane organizme, ja sam dotičnoj koja je to radila, rekao da Srbiju treba ipak malo više da uvažavaju nego što uvažavaju. Вот. Ja kažem, pa znate, mi imamo tri političara koji su stariji od Sjedinjenih Američke Države. Krkobabića, Mićunovića i Zaharija Trnavčevića. To isto, oni su stariji od Sjedinjenih Američke Države. Odmah je zapisano, ali dobro. Da se vratimo na Zaharija Trnavčevića koji je formirao bogatu Srbiju. On je doveo mog studenta, kome sam ja bio asistent na ratarskom osjetu na poljoprivrednom fakultetu, koji je magistrirao kod nas, radio institutu za kukuruz u Zemun Polju, onda je doktorirao u Novom Sadu, pa je onda otišao u Kanadu da radi, a od tuda su ga pokupili i odveli u Monsanto. I tamo radi na genetičkim modifikacijama. Da održi konferenciju za novinare, u vreme dok je došao za vreme godišnjih odmora da je u posetu roditeljima u Beogradu. Ja sam došao tamo, Zahar je pitao otkud vi profesor ovde, on nije naučni skup, ovo je konferencija za novinare. Ja sam izvedio člansku kartu Društva agrarnih novinara i rekao, evo izvolite, 1.500 članaka objavljenih u različitim sredstvima informisanja, tako dalje. Ništa, išlo je predavanje, ja sam pitao mog bivšeg studenta koliko je do sada genetički modifikovanih organizama proizvedeno i uvedeno u praksu. Kaže, ne znam tačno, ali verovatno oko 40. A da li znate, na ovih 170 miliona hektara oranica u Srbiji, koliko je uništeno različitih biljnih vrsta sa tih 40 genetički modifikovanih organizama? Koje je bogatstvo biodiverziteta uništeno sa tim? Dalje. Kako se boriti? Pa prvo da kupujemo domaće iz konvencionalne proizvodnje. I drugo da kupujete od onih kojima verujete. Dakle, ono što koji jedu i sami, ono što proizvode i vama prodaju. Dalje. Po regulativi, za sada ne znamo kako će izaći, ali laž je da Svjetska trgovinska organizacija uslovljava uzgoj genetički modifikovanih organizama. To nije tačno. Svjetska trgovinska organizacija reguliše samo pitanja trgovine, a pitanja proizvodnje uopšte ne reguliše. Čak i Evropska unija odustala od koncepta zajedničke politike u vezi sa genetički modifikovanim organizmom, što može da bude i dobro i loše. Do sada je bilo dobro zbog toga što se nikada nisu saglasile sve članice Evropske unije bez jednoglasne odluke. Nije moguće doneti odluku u uzgoju genetički modifikovanih organizama. Oni su odustali od toga i preneli to u nadležnost svih članica, odnosno pojedinačnih država. A kad se radi o
Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Dakle, oni zabranjuju bilo kakvu zabranu prometa proizvoda, ali u vezi sa uzgojem ništa. Uostalo, Mađarska je posle punopravnog članstva u Evropskoj uniji izmenila ustav i u članu 20 zabranila ustavom uzgoj genetički modifikovanih organizama. Ako je to mogla država koja je punopravna članica Evropske unije, zašto ne možemo mi koji smo u procesu pridruživanja Evropske unije? Tako da te činjenice uopšte ne stoje. A i ako dozvolimo promet genetički modifikovanih organizama, možemo da uslovljavamo posebne kontrole, ispitivanja zdravstvene bezbednosti, ispitivanja stočnog fonda, odnosno stoke koja koristi stočnu hranu na bazi sirovina od genetički modifikovanih organizama, da uslovljavamo obeležavanje na ambalaži i tako dalje i tako dalje. A kodeks alimentarius? Molim? Kodeks alimentarius. O tome posebno. Dakle, a u ostalo, čak i da moramo, onda kad postanemo punopravna članica. Dalje? Dalje? Ovo su nove bolesti ludih krava u Srbiji. I tako dalje. Dalje? Ovo je član 20 Ustava. Mađarska će promovisati ostvarivanje prava na 9. stavu 1, obezbeđujući da njena poljoprivreda ostane bez jednog genetički modifikovanog organizma. Dalje. Poljska je osma zemlja koja je zabranila i uzgoj genetički modifikovanog kukuruza i krompira. 2013. godine od 27 članica, pošto Hrvatska tada još nije bila članica kao 28. Dalje. Ovo je presuda kompaniji Monsanto u Francuskoj, koja je odgovorna zbog trovanja koje je nastalo u osnovu neadekvatnog obeležavanja totalnog herbicida i posljedica koje je imao jedan francuski farmer. Bile su tri nivoa suđenja, na sva tri nivoa je doneta presuda u korist francuskog farmera. Dalje. Ovo je dokaz da i u Evropskoj uniji postoji korupcija, jer recimo odluka o uzgajanju genetički modifikovanog krompira je doneta, ali nije poštovana procedura i tek kad se otkrilo da nije poštovana procedura, onda su morali da ponište tu odluku, tako da od 2013. nijedna država u sastavu Evropske unije ne proizvodi genetički modifikovani krompir. Dalje. Ovo su najava iz 2014. godine da je prvi put eksperimentalno zasajan genetički modifikovan pirinač sa genima, sa ljudskim genom. Da li ćemo postati kanibali kad budemo jeli tako sutrijaš? Na tome ostaje da nagađamo. Dalje. Ovo je karta Srbije kada smo imali preko 100 opština koje su usvojile genetički modifikovane, deklaraciju protiv genetički modifikovanih organizama. Dalje. Ovo je protest zbog ovog sporazuma koji je u najavi, o kome sam govorio, koji će imati katastrofalne posledice po evropsku poljoprivredu i po evropske potrošače. Dalje. Potvrđeno je da DNK iz genetički modifikovanih biljaka može se preneti i na ljude koji ih jedu, što do sada su osporavale ove kompanije koje proizvode to. U studiji ovde su rezultati istraživanja i tako dalje. Dalje. Posebno o opasnostima glifosata, koji se koristi kao substanca u proizvodnji totalnih herbicida. Ovde je od profesora Serolinija pa nadalje. Dalje. Kolega Aleksandar Trbović sa Medicinskog fakulteta u Beogradu je rekao da problem sa GMO je lokacija ubačenog gena u odnosu na druge gene i regulatorne sekvence izvorne DNK. U stvari, nama mogući problem predstavljaju proteini koji su proizvod genetski izmenjene hrane, a te proteine niti jedno regulatorno državno telo ne testira. Postoji više studija o nepovoljnom uticaju genetički izmenjene hrane na krave i svinje. U svim slučajima su bila dva zajednička problema bez obzira na proučavanu vrstu. Prvi problem, problem plodnosti i problem sa gastrointestinalnim traktom. Dakle, mi nemamo propise za praćenje hrane koje se daje životinjama. To, u stvari, nije ni u čijoj nadležnosti. Dalje. Ovo je ona priča od 23 hektara sa 1300 parcela od 40
2 od 45 uzetih uzoraka da su bile genetičke modifikacije organizme itd. Dalje. Šta moramo da uradimo? Pa trebali bi da se ponašamo kao američki general koji je prvi ušao u zloglasni konclogor, po koga sam dobio grdnjevo od poljskog akademika kada sam prvi put bio na specializaciji u inostranstvu i kad sam jednog petka rekao da bih želeo za vikend da ode da posjetim Auschwitz. Obesno je rekao, zar vas u toj Jugoslaviji, pošto je tada bila Jugoslavija, nisu naučili elementarnu kulturi. Ne kaže se Auschwitz, nego Švjenci. Auschwitz je nemački naziv za taj logor, a Švjenci je poljski naziv. Dakle, kad su američke trupe ušle, videli su ovaj čuveni natpis obmanjujući sadržine na kapi, a onda železnički kolosek sa mrtvim ljudima pored, na gomili i tako dalje. I on je potrešen time što je video, sazvao hitno svoj štab i naredio skupite što više dokaza, filmova, izjava, zato što će doći neki, uprostite ne izrazu, ovo je doslovni prevod, kurvin sin i reći da se ovo nikada nije dogodilo. Čak sve Nemce koji su bili zarobljeni u arealu od 50 km doveo je da vide šta je tu bilo i praktično je njih naterao da sahrane sve žrtve tog koncentracionog logora. Dalje? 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 Deset razloga zašto nam ne treba genetički modifikovan organizam. Prvo, genetički modifikovana hrana, odnosno organizmi koji kao sirovine za hranu, neće rešiti krizu hrane. Krizu hrane će rešiti drugačija preraspodela globalnog bogatstva, a ne neka velika revolucija u sektoru proizvodnje hrane. Dalje, genetički modifikovani usevi ne povećavaju prinos. Isti ti usevi povećavaju upotrebu pesticida, pogotovo kad se javi rezistentnost na više godina korišćenje herbicida. Postoje mnogo bolji načini da prehranimo svet, ostale poljoprivredne tehnologije su uspešnije. Kaže se da hrana od genetički modifikovanih organizama nije dokazana da je bezbedno jesti. Odnosno, treba dokazati da je bezbedno jesti, a ne da je nebezbedno. Ljudi ne žele genetički modifikovanu hranu, odnosno hranu od GMO, pa zbog toga ove kompanije pokušavaju da sve proizvode na bazi GMO plasiraju kroz stočnu hranu. I zato sam stavio onu naslovnu fotografiju o trojanskom konju. Mi jedući prerađivine stočarskog porekla, animalnog porekla, u stvari konzumiramo genetički modifikovane organizme. Genetički modifikovani organizmi i organizmi koji nisu genetički modifikovani ne mogu da koexistiraju slobodno i miroljubivo u prirodi, to je dokaz i ova sudska presuda Evropskog suda o soji i GMO kukuruzu. I ono što je najbitnije u marketingu, pogotovo u marketingu hrane, potrošači ne veruju kompanijama koje proizvode genetički modifikovani organizmi. Dalje. Još. Ovo je greškom je da napisano 28. januara, to je 30. januara 2013. godine, kad sam govorio na sednici Skupštine grada Čačka, koja je prvo osvojila deklaraciju o GMO sa naslovom mi ne želimo GMO na našoj teritoriji i ostavimo zemlju naših gradova, našim unucima bez genetički modifikovanih organizama. Dalje, to je ta deklaracija. Dalje, ovo je deklaracija, kao što vidite, dvojezična. To je poslednja deklaracija koju smo dobili iz opštine Bujanovca. Na srpskom, na ćirilici i na albanskom jeziku. Imamo i deklaracije na mađarskom, srpskom i tako dalje. Zavisi od jezika nacionalnih manjina u jedinom lokalnom samoupravom. Dalje? Ako bih mogao da rezimiram ove aktivnosti za Srbiju bez genetički modifikovanih organizama, u ovom periodu od 30. januara 2013. do 27. novembra 2014. godine, dok imamo obrađene podatke, za Srbiju bez GMO izjasnilo se 121 opština i grad.
u odnosu na 168 opština i gradova u Srbiji, govorimo o centralnoj Srbiji i Vojvodini, bez podataka za Kosovo, to je 72% lokalnih samouprava. Na teritoriji teh 121 opštine i grada stanuje 203 poslanika u sadašnjem sazivu parlamenta Srbije, od ukupno 244 poslanika koji su sa teritorije Vojvodine i centralne Srbije. 6 poslanika je sa teritorije Kosova i Metohije. Dakle, 83,2% ukupnog broja poslanika u parlamentu živi na teritoriji opština i gradova koji su se izjasnili protiv genetički modifikovanih organizama. Ako oni svoje demokratsko pravo izvlače iz lokalne samouprave, da li oni mogu u Skupštini Srbije da glasaju protiv odluka koje su svuda jednoglasno donete u svim skupštinama gradova i opština? Mogu. Da, slažem se da mogu. Da li će snositi odgovornost? Ne znam. Ali istovremeno, trebalo bi da razmislimo o nečemu drugom. Imamo 71 opštinu u Srbiji i grad koji nemaju nijednog poslanika u Skupštini. Imamo 168 lokalnih samouprava, 71 opština, grad nemaju ni jednog poslanika među 250 poslaničkih mesta. Ko zastupa njihove interese? Dalje. Ovo je model kako postoje multinacionalne kompanije. Tako što njihovi ljudi u jednom mandatu su menadžeri u kompaniji Monsanto, a u drugom mandatu visoki činovnici meritornih agencija i tela Sjedinjenih Američkih Država, gde u stvari nastavljaju da rade u interesu tih kompanija. U ostalom, znate da je presuda Američkog vrhovnog suda u korist licenciranja genetički modifikovanih organizama bila 3:2. Prevagnuo je jedan glas. Evo to su, znači, imena ljudi koje su poslove objavili u Monsantu, a koje poslove u vladinom sektoru Sjedinjenih Američkih Država. Dalje. Ja ne verujem u njega, misleći na Boga. Ja ga vidim u prirodi. Dalje. Ni u svojim najlepšim snovima čovjek nije mogao smisliti nešto lepše od prirode. Dalje. Jednostavna ćelija je toliko kompleksna da ne možemo da polazimo od toga da se to slučajno desi, kao što je slučajna kompilacija genetičkog inženjeringa. Dalje. Posle višegodišnjeg istraživanja događaja u prirodi, moram da priznam da postoji veća inteligencija. Dalje. Čuveni protivnik, Nikole Tesla. Priroda je u najmanjim stvarima najveličanstvija. Najveličanstvenija, latinska sentenca. Dalje. Njegova svetost, vladika Nikolaj Velimirović, cela priroda liči na jedan klavir u kome su stvorenja u stvari dirke. Koje se god dirke čovjek dotakne, čuje eho svoje duše. Dalje. Vukov prijatelj, u prirodi je veliko to što je ona tako jednostavna i što ona svoje najveće pojave ponavlja u malome. Dalje. Onog dana kada čovjek počne da proučava ne fizičke pojave, napredovat će u 10 godina više nego u svim ranijim vekovima svoje istorije. Dalje. Sve istine je lako razumeti, kad su jednom otkrivene. Svrha je otkrivati. Naša svrha je da otkrivamo istine u vezi problema sa genetičkim modifikovanim organizmom. Dalje. Ovo su rezultati ankete, da li ste za ili protiv genetičkih modifikovanih organizma. 93% učesnika ankete se izjašnjava da je protiv genetički modifikovanih organizama, 5 nije protiv, a 2% nema svoj stav. Dalje. Izvinjavam se, koje godine je tanker? Molim? Iz koje godine je tanker? Iz ove. Rezultati su iz ove godine. Dalje. Čuveni Neil Young, tako kao muzičar, brani Vermont. Vermont je jedina država od saveznih država Sjedinjenih Američkih koje su donele na referendumu zakon o obaveznom obeležavanju genetičkih proizvoda koji sadrže sirovine od genetičkih modifikovanih organizama od 1. januara 2016. godine. To je prva
Saveza država u Americi koja je donala takav zakon. Ima sada kampanja u određenim trgovačkim kućama koje najavljuju da će od 2016. ili 2017. plasirati u svojim prodajnim objektima, odnosno prodavati samo proizvode koji sadrže oznake da ne sadrži ili da sadrži. Da mora biti obeleženo. Jer imaju pritisak potrošača većih platežnih sposobnosti koji zahtevaju da znaju šta kupuju. Dalje. Ovo je karta evropskih regiona i lokalnih samouprava koji su se izjasnili protiv genetički modifikovanih organizama iz 2012. godine. Dalje. Ovo je 2014. godine gde je zabranjen uzgoj genetički modifikovanog kukuruza i krompira u državama Evropske unije. Dalje. Bilo bi dobro da izbacimo đubre, ne samo iz kuće u kontejnere, nego i iz jelovnika, poslinave, govedine pa nadalje, ali i iz života. Videli smo onu priču koja je objavljena u učbeniku biologija za 8. razred osmogodišnje škole, ali i iz misli, imajući u vidu novogodišnji broj politikinog zabavnika. Dalje. Dalje. Ja sam pokušao, pardon, prvo da kažem da je gospodin iz Valjeva napisao prehrambenu obavezu. I pokušao sam da na mom fakultetu taj tekst prehrambene obaveze studenti našeg fakulteta prilikom dobivanja diploma javno pročitaju i obavežu se kao prehrambenu obavezu diplomiranih inženjera poljoprivrede, kao što studenti medicinskog fakulteta polažu Hipokratovu zakletvu. Nažalost, nisam uspeo. Imao sam žestok otpor od dve grupacije kolega, a sada ne imenujem koje su odseci, ali možete pretpostaviti. Znači, uzgled da vas podsjetim da je 1853. godine otvorena prva dvogodišnja škola na državnoj ekonomiji u Topčideru, koja je iškolovala prvih 200 seoskih ekonoma ili agronoma. I tih 200 seoskih agronoma ili ekonoma svaki dan zajedno sa svojim nastavnicima, odnosno učiteljima, prolazili su kroz kapiju za koje je pisalo. Agronomi da uče narod kako se radi i da ga nadziravaju. To su dva od pet Isaka Adižesa danas poznatih principa savremenog menadžmenta. Pa jeste 1853. Tad je u jednoj dvogodišnjoj školi bila promovisana dva principa savremenog menadžmenta. Dalje. Ovo sam trebao staviti pod znakom navoda, izvinjavam se. Dalje. Hvala vam na pažnji.